Sa Neverom smo skinuli 27 svjetskih rekorda, ali rekli smo to nije dovoljno, možemo još jače. I znači ovo još ima 200 konjskih snaga više, preko 2100 konjskih snaga. Najsnažniji auto na svijetu i stvarno ono vrhunski proizvod po svim karakteristikama, ali nije snažan brand poput Bugattija. Znači dok je Bugatti potpuno rasprodan, Nevera nije. Ali i dalje je najuspješniji električni sportski auto. Isporučili smo već, proizveli tu 39 auta, to sam provjerio jer ovaj, tu unutra je 39. Isporučeni su cijeli svijet, nisu rasprodani, ne skrijamo to, nije lako rasprodati. Znači Bugatti je vrlo snažan brand sa vrlo jakom tradicijom, sa 100 godina postojanja. Tržište u ovom segmentu još uvijek preferira motore, aute sa benzinskim motorima. A mi sa Neverom smo prvi na tržištu, znači prvi električni hypercar iz zemlje koja nema tradiciju autoindustrije, novi brand. Prodaj ima puno interesa za nju, već smo prve i prodali, tako da se nadamo da će i veća količina još Nevera R ići, ali bez obzira na to smatramo da je projekt jako uspješan. Znači potpuno novi dizajn isto, bit će 40 komada, limitiranje na 40 komada. Druga firma Rimac Technology, znači tu radimo baterijske sustave, pogonske sustave, elektroniku, znači baterijske sustave za aute i baterijske sustave za stacionarnu pohranu energije. To su ovi veliki sustavi za stabilizaciju mreže, za solare, za pohranu energije iz obnovljivih izvora, jer oni su volatilni, sunce ne sija uvijek ili kad sija možda ne trebaš tu energiju itd. Znači treba energiju pohranjivati. I u Rimac Technologyu, znači radimo većinu ovih ključnih sustava automobila i za Neveru, ali tako recimo sad i za Bugatti, znači od baterije, pogonskog sustava, elektronike itd. I firma je krenula da bi opstala, na početku smo radili ono, prototipove, trkače automobila itd. Onda smo radili male volumene za Koenigsegg, za Aston Martin, neke par stotina komada. Sad radimo već u Jankomiru, već imamo serijsku proizvodnju baterija za drugi proizvođači gdje je robotizirana linija gdje se proizvodi u desecima tisuća komada godišnje, a sad u kampusu u sljedeće dvije godine kreće baš veliko serijsko proizvodnje.